Dobro večer, želim uvaženi gledalci. Pratite Pljevaljsku hroniku za nedjelju 28. april. Na samom početku vijesti dana. Cediš će do kraja godine nabaviti 30.000 brojila. Iz kompanije poručuju da će i ovu godinu završiti s pozitivnim rezultatom. Univerzitet Crne Gore tokom pola vijeka postojenja stasao u svjetionik znanja i ideja. Poruka je sa svečanosti povodom dana Univerziteta Crne Gore. Na 15. državnom prvenstvu gostiteljskih radnika Vuk Gogić, nastavnik pripravnika u srednjoj i stručnoj školi, najbolji u kategoriji najbolje jelo i sveukupni pobjednik prvenstva. U crkvi Svete Petke uz prisustvo velikog broja vjernika na svečan način obilježen praznik cvijeti. Održana još jedna u nizu radionica tambure. Porazi pljevaljskih šahista u prvom kolu ligaških takmičenja. Vrijeme sutra sunčano i tokom dana toplo. Cedis će do kraja godine nabaviti 30.000 brojila, čime će riješiti višemjesečni problem nastao zbog blokiranih tendera nabavke. Iz kompanije poručuju da će i ovu godinu završiti s pozitivnim rezultatom, a tek nakon analize i nove sistematizacije znaće se ima li viška zaposlenih. Problem višemjesečnog nedostatka električnih brojila zbog koje građevinske kompanije nisu mogle kupcima u prethodnom periodu da predaju stanove biće riješen, saopšteno iz Cedisa. Vladimir Ivanović, VD direktora Cedisa, rekao je da će do kraja godine biti isporučeno 30.000 brojila. Dva tenderska postupka su i dalje u toku kod komisije koja se bavi zaštitom postupcima javnih nabavki. Ne očekujemo nikakav drugi epilog osim da i ta dva postupka budu dovedena do kraja i da imamo još nekih 50.000 brojila na lageru za korišćenje. Kompanija je prošlu godinu završila u plusu 3 miliona evra, ali su 2024. počeli sa gubitkom zbog završetka procjene imovine koja je uvećana za 140 miliona evra. Samo po sebi to povlači problem većih izdvajanja koja imamo po pitanju poreza i amortizacije. Samo za amortizaciju imamo razliku od 8 miliona koja trenutno nije odobrena od regulatora, jer mi smo u sredini regulatorno odobrenog perioda. Znači, krećemo u godinu sa minusom od 8 miliona, ako ste me razumijeli dobro. A nadam se pozitivnom rezultatu. U Cedisu je trenutno zaposleno 1780 radnika za čije se plate izdvaja 30% budžeta, što je, kako kažu u kompaniji, u granici dozvoljenih troškova. Ti će biti ovoliki, ja mislim da neće biti potrebe s tim, ali to je moje lično sad mišljenje. Smanjite se on svakako i odlaskom u penziju i zahtjevima ljudi. Sad na Primorju imamo gdje nas, da kažem, i taj mlađi kadar napušta, neće da radi. Znači, ima nekih interesantnijih ponuda. Iz kompanije se nadaju urednom snabdijevanju električnom energijom tokom predstojeće sezone ukoliko ne bude nekih vanrednih okolnosti. Povodom 1. maja praznika rada, Ministarstvo rada i socijalnog staranja obavijestilo je da su neradna dva dana, i to srijeda 1. maj i četvrtak 2. maj. Povodom predstojećeg vjerskog praznika Vaskrsa za zaposlene pravoslavne vjeroispovijesti, Ministarstvo rada i socijalnog staranja saopštilo je da su neradni petak 3. maj, nedjelja 5. maj i ponedjeljak 6. maj. U 11. crnogorskih opština 9. maja povodom mjeseca borbe protiv melanoma, dermatolozi će besplatno pregledati pacijente kako bi u ranoj fazi otkrili melanom, rak kože. Mogućnost za izlječivost ove opake bolesti upravo je najveća u ranom stadijumu. Upozorila je za dan doktorka specijalista medicine Ana Popović, dermatovenerolog, onkolog i nacionalna koordinatorka Euromelanom kampanje. Ona dodaje da je slogan ovogodišnje Euromelanoma kampanje Živite i učite, znanje je život. U opštoj bolnici Pljevlja pregled se može obaviti kod doktora Branka Stanića u vremenu od 10 do 14 časova. U crkvi Svete Petke uz prisustvo velikog broja vjernika na svečan način obilježen praznik cvijeti. Ovaj praznik prije svega posvećen je djeci i omladini. Upravo oni ispunili su portu crkve Svete Petke na cvijeti. Cvijeti spada u grupu pokretnih praznika, odnosno praznik kojem se svake godine mijenja datum. Ove godine on pada 28. aprila, obilježava se u spomen na svečani ulazak Gospoda Isusa Hrista u Jerusalim. Cvijeti su radostan praznik, dan kada se slavi, širi sreća i ljubav, a u raznim zemljama postoje različiti običaj na ovaj praznik. Jedan od velikih praznika koji je prije svega posvećen djeci i omladini. Ulazimo u 7. nedjelju posta. Cvijeti tako je nakon Lazareve subote koju smo proslavili juče, ovako poprilično svečano u našem hramu i svim hramovima širom
širom naše eparhije. Danas proslavljamo i praznik ulaza Gospoda Isusa Hrista u Jerusalim, ili u narodu poznat kao Cveti. I dobro ste rekli, jeste, ti praznici se najviše nekako i odnose na decu i posvećeni su najmlađima i zbog toga i naša crkva juče bila zaista prepuna, crkvena porta prepuna i juče smo prvi put imali i litiju oko našeg hrama gdje su dečica sa vrbovim granama obilazili oko crkve Svete Petke. Zaista bila je jedna potpuno porodična atmosfera, što i jeste poenta svih ovih praznika, da je okupljanje porodice, evo kreće još iz crkve, mi već evo gotovo 7 dana unapred pripremamo se baš ovako intenzivno i kroz bogosluženja i kroz besede sveštenstva i kroz propovedi na parohiji, da te vaskršnje praznike, ali bukvalno sve praznike da dočekamo u krugu porodice, kako bismo shvatili da je porodica osnovna ćelija i društva, ali svakako i u crkvi najcenjenija, zbog toga i ovi praznici imaju tu karakteristiku porodičnih praznika i evo kažem, kreće već danas od proslave praznika Cveti, pa nadalje u toku ove sedmice biće intenzivna bogosluženja u crkvi Svete Petke sve do proslave Svetog Hristovog Vaskrsenja. Koji su običaji vezani za ovaj praznik? Za ovaj praznik također nose se zvončići, pletu se venci, dečica inače ukrašavaju svojim naravno i boravkom, ali i na taj vidljiv način ukrašavaju naše hramove i svoje domove. Ti venčići koje smo ispleli sinoć i danas stavljaju se obično na slavske ikone u našim domovima i stoje tu do sljedeće godine. Da, to su otprilike neki tako običaji za Cveti. Naravno, Cveti su neradni dan, strogo neradni dan, i zato što je i nedelja i svaka nedelja je mali Vaskrs, a eto koliko za 7 dana proslavljamo najveći praznik nad praznicima, kako mi hrišćani kažemo, da bismo naglasili njegov značaj i da bismo pokazali koliko je Vaskrsenje Hristovo bitno za sve nas, pravoslavne hrišćane, hrišćane uopšte. Na Cvijeti vjernici ulaze u posljednju sedmicu Vaskršnjeg posta, nedjelju stradanja, smrti i Vaskrsenja Sina Božijeg. Univerzitet Crne Gore tokom pola vijeka postojanja stasao je u svetionik znanja i ideja, ključ uspjeha u davanju i u izvraćanju. Poruka je sa svečanosti povodom Dana Univerziteta Crne Gore, na koje je poručeno počasno zvanje profesor emeritus, promovisani doktori nauka i dodijeljene nagrade najboljim studentima. Rektor Univerziteta Crne Gore, profesor dr. Vladimir Božović, kazao je da je Univerzitet Crne Gore, koji ove godine obilježava 50 godina postojanja, stasao u svjetionik znanja i ideja i da danas, kao nikad prije, odvažnost i mašta postaju ključni sastojci univerzalnog društvenog napretka. Upravo te osobine stanuju u našim studentskim grupama. Stoga, ovaj jubilej je istovremeni poziv svima, posebno našim studentima, da raskinu stege koje društvo drže za zastarelim obrascima i da svojom energijom i kreativnošću prokrče put do razvijenog i bogatog društva. Međutim, takav poziv upućen vama, najboljim studentima Univerziteta Crne Gore, je zapravo kucanje na otvorena vrata, jer su ovdje energija, kreativnost i znanje u punoj zrelosti. Ako bih jednom riječju mogao opisati ovaj dan, ovo mjesto i vas kojim se obraćam, onda bi to bila izuzetnost. Naglasio je da je veoma počastovan što je u mogućnosti da se obrati onima koji su gradili i onima koji nastavljaju tradiciju izuzetnosti na Univerzitetu Crne Gore. Želimo društvo u kom ste upravo vi najveće zvijezde i uzori generacijama koje stasavaju. Na nama sa Univerziteta Crne Gore je da snažno istaknemo šta ste sve uradili, ali neki drugi subjekti društva moraju da pomognu da vaš primjer bude vidljiv svima.
Rektor Božović dodijelio je po dvije nagrade za oblast tehničkih, prirodno-matematičkih i medicinskih nauka studentkinjama Prirodno-matematičkog fakulteta Heleni Perović i našoj sugrađanki s Elektrotehničkog fakulteta Sari Milinković. Za oblast društvenih nauka studentkinjama Filološkog fakulteta Magdaleni Smolović i Ekonomskog fakulteta Milici Damjanović, a za oblast umjetnosti studentkinji Fakulteta likovnih umjetnosti Teodori Rajičević. Na 15. državnom prvenstvu ugostiteljskih radnika Vuk Gogić, nastavnik pripravnik u srednjoj stručnoj školi, osvojio je zlatne medalje pehar u kategoriji najbolje jelo i pehar kao sveukupni pobjednik prvenstva. Vuk Gogić, nastavnik pripravnik u srednjoj stručnoj školi, učestvovao je na 15. otvorenom državnom prvenstvu u kulinarstvu održanom u Budvi od 15. do 19. aprila. Utjeci generalno kao tog takmičenja da su idealni, mislim to iz godine u godinu je tako. To je jedno takmičenje koje se zaista baš održava na jednom finom ambijentu na slovenskoj plaži i jako, jako fino organizovano takmičenje. Imate dobro uređene boksove, dosta čisto, dosta pedantno i naravno što je najglavnije okuplja baš izuzetne, izuzetne kuvare. Ima tradiciju i ima tendenciju da bude, to jest da se organizuje čak i evropsko takmičenje. Već drugi put na takmičenju koje okuplja sve vrhunske kulinarske takmičare iz regiona, Vuk bilježi izuzetan uspjeh osvojivši zlatne medalje, pehar za najbolje jelo i trofej ukupni pobjednik državnog prvenstva Crne Gore u kulinarstvu. Pa učesnika ove godine je bilo možda za neki manji procenat manje, zato što nije bilo konobara, nije bilo restoratera, nije bilo takmičenja chef's table gdje sudjeluju i konobari i kuvari, već je bilo samo iz oblasti kulinarstva. Tako da je bilo manje, možda oko nekih, ajde kažemo, oko stotinjak takmičara iz svih ovih okolnih zemalja. Kulinarstvo i gastronomija su oblasti koje stalno rastu, neprestalno se razvijaju, koje moraju da se prate, a za to vam je potrebna ljubav i pasija prema ovom poslu, kazao je Gogić. Iako je bilo teških momenata, kada je čak i razmišljao da odustane od ovog poziva, Vuk kaže da je sada sve došlo na svoje mjesto i da mu je drago što je bio uporan. Možda najviše ljubav prema ovom poslu, ali mogu reći i strast. Strast za onim što raditi, za onim što znate možda da će vas odvesti na neki put koji ste vi kreirali jednostavno u svojoj glavi. Da ćete da postavite jedan jasan cilj i kad tom cilju ćete da idete bez obzira kakve su to okolnosti koje se stavljaju pred vas ili nešto. Ja ne znam, ja recimo u prvoj godini, ja sam to pričao i s teđacima, ja sam tio u prvoj godini da napustim faks, jednostavno nije to bilo sve, nije bilo sve jednostavno onako kako se poklopilo. A evo sada je samo jedna godina do magistrature. A jeste, sada je to tako, ali to se u početku ne čini baš ono idealno, ne čini se onako kako ste zamišljali, ali jednostavno krene to. Mnogo je nagrada stiglo u međuvremenu, ali ipak jedna je najdraža ovom mladiću koji se mnogo entuzijazma i ambicije priča o svojoj profesiji. Možda od svih ovih ovdje najdraža ova jedna medalja, zato što je sa školskog takmičenja, prvog školskog takmičenja i eto možda odatle sam... To je odredilo vaš put. Tako je. Tu eto moram i pomenuti mog bivšeg razrednog isto Miljana Mitrovića koji je... Ja mislim, što se tiče školovanja i svega toga, mislim da me uputio na jedan jako, jako dobar put. Ono što slijedi je takmičenje u Nišu i to već tokom narednog mjeseca. Ove godine u maju od 15. odnosno od 16. do 18. maja, to će biti taj dan otvaranja, posle dva dana takmičenja, dva dana... Pretpostavljam da će to biti, mislim, sigurno će biti jedan dan za juniore, jedan dan za seniore. Između toga će možda biti neki termin kad će se takmičiti škole i to je to. Očekujemo trofej također. Očekujemo, naravno, zato idem na svako takmičenje da ako ste jednostavno u nečemu najbolji, onda da treba da dokažete da ste najbolji. Iza svakog uspjeha stoji veliki rad i trud. Kada dodate strast i ljubav, onda dobijate dobitnu kombinaciju koju je naš sagovornik svakako dobio.
Organizaciji Gradskog tamburaškog orkestra uz podršku javne ustanove Centar za kulturu Pljevlja održana je radionica tambure za mlade, buduće uspješne tamburaše. Predavač na radionici bio je Franjo Batorek. Ovog vikenda održana je još jedna u nizu radionica za mlade buduće uspješne tamburaše koje organizuje Gradski tamburaški orkestar uz podršku Centra za kulturu Pljevlja. Ovaj orkestar nastavlja da posvećuje pažnju mladim i zainteresovanim ljudima koji imaju želju da nauče više o tamburi i tamburaškoj muzici. Prošli put u prostorijama Zavičajnog muzeja, ovaj put u prostorijama Gradskog tamburaškog orkestra, profesor Franjo Batorek nastavio je rad sa mladim tamburašima. Ovo je sedma po redu radionica čiji predavač je profesor Batorek, po kojem je osnovana istoimena škola koja ima dugogodišnju tradiciju. Pa dobro je da zahvaljujući Emiru Prekiću koji okupi ove sjajne klince, eto, ta tradicija tamburaštva se nastavlja. To je proces jedan, treba raditi, treba vježbati. Meni je drago da se oni ovdje, a na meni je opet, na meni i na drugim voditeljima, gospođici Milici je da im onaj dio svog znanja koje imamo da prenesemo na njih. Jel? Bitno nam je da dolaze, ako dolaze onda ćemo napredovati. Ima, samo ih je nešto manje, jel? Ja bih volio da ih ostane što više. Jel? Malo je nezgodno, koliziraju nam se termini, uskladiti te termine mog dolaska i njihove organizacije. Jasne, jasne, pa eto, s ovim što imamo, s čim raspolažemo, hvala Bogu da su bar ovdje. Eto. To su mala djeca od 9 do, mislim da je najstariji 15 godina, tako da polako. I kad budem došao idući puta, bit će to puno bolje. Treba napomenuti da su mladi tamburaši imali priliku i da rade sa Milicom Lajerić, koja je tada u izjavi za televiziju Pljevlja istakla da je volja na prvo mjesto, a zatim za napredak ključni su i red, rad i disciplina. Smjena generacija je neminovna, zato Gradski tamburaški orkestar nastavlja sa radionicama iz kojih će se iskristalisati novi članovi koji će učešćem na budućim koncertima napraviti atmosferu pozitivnih vibracija kroz raznolikost tamburaške muzike. Prelazimo na sportske aktualnosti. Herceg Novi je domaćin ekipnih prvenstava Crne Gore u šahu. Počela su ligaška takmičenja u šahu. U premijer ligi nastupa ekipa Rudara, dok se u prvoj ligi takmiče šahisti osnovnih i srednjih škola Pljevlja. Šahisti Elektroprivrede opravdali su ulogu favorita protiv Rudara i pobijedili sa 4,5-1,5. Slavili su reprezentativci Denis Kadrić i Nikita Petrov te Mihajl Brljakin i Vuk Miletić, dok je kod Rudara bio raspoložen Milenko Lončar, koji je pobijedio Božidara Kisića. Velemajstor Dušan Rajković je remizirao sa Lukom Draškovićem. U drugom kolu šahisti Rudara igraju važan meč sa ekipom Prosvjete. Herceg Novi je savladao Prosvjetu 4,5-15, a pobjede su ostvarili Pavel Anisimov, Nebojša Nikšević i Artem Smirnov, dok su tri partije okončane remijima. Minimalno je slavila i Mladost protiv Nikšića, a važnu pobjedu su donijeli Dragoljub Kovačević i Nikola Perišić, dok je Veljko Draganić slavio u redovima Nikšića. Crnogorac je u derbiju kola sa 3,5-2,5 savladao Mimozu zahvaljujući pobjedama Dragana Kosića i Sava Vujovića, dok je pobjedu Tivćanima donio Slaviša Milanović. Šahisti osnovnih srednjih škola su izgubili od ekipe Zete 4,5-1,5. Pobjede za Zete ostvarili su Lazić, Milović, Darmanović. Vasilije Krstonijević, Neda Bojević i Zaharije Perković su remizirali i tako osvojili 1,5 poen za svoju ekipu. U drugom kolu šahovski klub osnovnih i srednjih škola čeka težak meč sa ekipom Dijagonala koju predvodi Stjepan Krstonijević. Zora je bila bolja od 7. oktobra 3,5-2,5, Dijagonale Cetinje su odigrali neriješeno 3-3, Rumija i Dama su ostvarili minimalne pobjede protiv Berana i Rokade.
Primis jutra sunčano i tokom dana toplo. Na sjeveru ujutru po kotlinama moguća kratkotrajna magla. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Tokom noći na jugoistoku umjeren, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 1 do 14, najviša dnevna od 21 do 29 stepeni. Za kraj vijesti dana. Cedišće do kraja godine nabaviti 30.000 brojila. Iz kompanije poručuju da će i ovu godinu završiti s pozitivnim rezultatom. Univerzitet Crne Gore tokom pola vijeka postojanja stasao u svjetionik znanja i ideja. Poruka je sa svečanosti povodom dana Univerziteta Crne Gore. Na 15. državnom prvenstvu gostiteljskih radnika Vuk Gogić, nastavnik pripravnika u srednjoj i stručnoj školi, najbolji u kategoriji najbolje jelo i sveukupni pobjednik prvenstva. U crkvi Svete Petke uz prisustvo velikog broja vjernika na svečan način obilježen praznik cvijeti. Održana još jedna u nizu radionica tambure. Porazi pljaveskih šahista u prvom kolu ligaških takmičenja. Vrijeme s jutra sunčano i tokom dana toplo. Uvaženi gledalci, toliko u ovom izdanju Pljaveske hronike. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer. Do gledanja.